Za 5,5 meseci koliko je konstituisana ova vlada, uspeli smo da obezbedimo preko 800 miliona dinara za različite podsticaje u poljoprivrednoj proizvodnji. Ova su sredstva sa najnižim kamatama ili bespovratna. Iduće godine pokrajinski budžet biće za poljoprivredu uvećan za 10% u odnosu na ovogodišnji. Ovo je poručio Igor Mirović, predsednik vlade Vojvodine, na svečanoj akademiji povodom 170 godina postojanja Zadružnog saveza Vojvodine. U organizaciji fondacije Tijana Jurić iz Subotice i Centra za sigurniji internet iz Hrvatske, juče je održana edukacija o bezbednoj upotrebi interneta u sali Crvenog krsta Zrenjanina. Ovo je druga od ukupno 10 edukacija koju sprovode u Srbiji. Edukacija pomaže prosvetnim radnicima, pedagozima, psiholozima i stručnim licima angažovanim u oblasti socijalne zaštite dece u sticanju novih znanja o digitalnom nasilju i mehanizmima zaštite na internetu. Početak suđenja Siniši Zlatiću iz Žitišta zakazan je za 18. januar naredne godine u Višem sudu u Zrenjaninu. Više javno tužilaštvo u Zrenjaninu Siniši Zlatiću stavlja na teret krivično delo teškog ubistva i dva krivična dela nedozvoljene proizvodnje, držanja, nošenja i prometa oružja i eksplozivnih materija. U optužnici se navodi da je okrivljeni 2. jula ove godine u Žitištu lišio života više lica i da je neovlašćeno nosio vatreno oružje i municiju čija nabavka i držanje nije dozvoljeno građanima. Do polovine novembra u Srbiji je zasejano samo 300.000 hektara pšenicom, od toga je 60% u Vojvodini. Ovo je za 40% od planiranih 500.000 hektara koliko se u proseku seje u našoj zemlji. Po rečima Vukosava Sakovića, direktora Žita Srbije, to je osnovni razlog što je u poslednjih desetak dana pšenica na berzi dobila povoljniju cenu koja se sada kreće oko 20 dinara sa PDV-om. U srednjem Banatu setva je završena i računa se da se pod ovim usevom nalazi oko 35.000 hektara. U Novom Bečeju je počela izgradnja prve faze olimpijskog parka u čast Lasla Šuranjija, dvostrukog osvajača medalja na ovogodišnjoj olimpijadi paraolimpijaca u Riju. U celu akciju uključila se lokalna samouprava, a u prvi mah su pomogle i Srbija šume koje su obezbedile rasad. U drugoj fazi na proleće očekuje se postavljanje mobilijara. U svakom slučaju vredan i jedinstven poduhvat Novobečejaca prema ovom izuzetnom čoveku i sportisti. Vreme sutra promenljivo oblačno, maksimalna temperatura do 7 stepeni.